Hiljadu karateskinja i karatista iz 101 kluba iz ukupno 8 zemalja, Njemačke, Austrije, Belgije, Hrvatske, Srbije, Sjeverne Makedonije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine okupilo se na međunarodnom turniru Bosne i Hercegovina Valentinovo, kojeg po 7. put organizuje karate klub Do iz Tuzle. Na turniru nastupaju takmičari u svim uzrasnim kategorijama, u katama i borbama, a za najbolje u open kategoriji za senjore i senjorke, pored diploma i medalja, su obezbjeđene i novčane nagrade. 7. puta mi organizujemo Bosansko-Hercegovački Valentinovo. On je postao već tradicionalan turnir, poznat je i u Evropi i u svijetu. Pa s tog aspekta evo, vidite da nam dolazi ovaj veliki broj država iz Evrope. Naravno, ovaj broj bi ja vam garantiram bio poduplan, međutim, evo, iz sigurnosnih razloga kad je u pitanju pandemija, sa nekim država sam kontaktirao i rekao da ne dolaze zato što je to i skupa varijanta i evo, može biti nekakvih problema pa da izbjegnemo takvu mogućnost. Međutim, broj od 1000 takmičara i 8 država koji jesu sad ovdje je svakako ovaj turnir dovodi na mjesto broj 1 u državi, pa je to sigurno među 4-5 u Evropi. Tako da naše zadovoljstvo je u potpunosti ispunjeno, a mi evo kao dobri domaćin pokušavamo na najbolji način da ugostimo naše prijatelje svih krajeva Evrope. Ovom prilikom organizator turnira uručuje priznanje najuspješnijim reprezentativcima Bosne i Hercegovine i najboljim takmičarima domaćeg kluba u prošloj godini, dok su plakete dodijeljene pojedincima i institucijama koje su dali doprinos u razvoju karate kluba Do.